Iako su mnogi očekivali da Milan i Stefan, sinovi Gorana Đonića, koji se sumnjiče za ubistvo porodice Đokić u Moravcu, budu pušteni iz pritvora, to se nije dogodilo. Rešenjem sudije za prethodni postupak Višeg suda u Nišu, KPP 40/21, od 8.11.2021. odbijen je predlog branioca okrivljenih Mđ i Sđ za ukidanje pritvora, saopšteno je Kuriru danas u Višem sudu u Nišu. Jedan sin je zaposlen u vojsci, a drugi je, kao što znate, vatrogasac.